Zadovoljstvo mi je da je naš današnji gost, gospodin Denis Zvizdić, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Gospodine Zvizdiću, dobrodošli i hvala vam što govorite za portal Sors2. Hvala vam na pozivu, zadovoljstvo mi je da razgovaram sa vama. Pa evo, krenut ćemo onome što je zapravo jako aktuelno ovih dana. Evo i u predstavničkom domu, odnosno Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ponovo je prolongirano ili onemogućeno finansiranje izbora u ovom trenutku. Dakle, kako to komentaršete i šta nam na ovaj način, čini mi se, da tako kažem, nikad združeniji dvojac SNSD i HDZ želi poručiti? Pa vidite, za svakoga ko aktivno prati političku scenu i politička dešavanja u Bosni i Hercegovini, to nije ništa novo, niti je iznenađujuće. Riječ je dakle o jednoj simultanoj igri koju provode prije svega kadrove SNSD-a uz vrlo često podršku kadrova HDZ-a, kojim se u stvari Bosna i Hercegovina drži u blokadi bez mogućnosti da svoje kapacitete stavi u funkciju svoga i političkog, i ekonomskog, i društvenog razvoja. Mi praktično već godinu dana svjedočimo potpunoj blokadi rada i izvršne i zakonodavne vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, odnosno u toku je realizacija projekta koji treba da prikaže Bosnu i Hercegovinu u međunarodnim okvirima kao nefunkcionalnu državu, čime se naravno priprema teren za nove namjeravane etnoteritorijalne podjele, secesije manjeg BH entiteta, Republika Srpska itd. Ovo što je srž vašeg pitanja u stvari je samo jedan od malih dijelova toga ukupnog mozaika blokade države, državne institucije i napretka Bosne i Hercegovine. Naravno da treba poštovati zakonske procedure u smislu usvajanja i donošenja budžeta kao najvažnijeg akta koje može donijeti izvršna i zakonodavna vlast, jer preko budžeta se u stvari provode politike napretka, razvoja, investicija, otvaranja novih radnih mjesta itd. Ali se isto tako znaju rokovi za te procedure koji su u slučaju budžeta za 2022. godinu probijeni već više mjeseci. Dakle, potpuno je neshvatljivo da fiskalno vijeće nije u stanju 3 ili 4 mjeseca da održi sjednicu, da istoj sjednici ne prisustvuju oni koji su članovi fiskalnog vijeća, da nije na vrijeme usvojen dokument okvirnog budžeta, niti budžet za 2022. godinu. Iza toga, naravno, ne stoji neznanje ljudi kao koji treba da rade na takvim budžetima, jer oni imaju dugogodišnje iskustvo u toj oblasti. Ovdje je riječ samo o politikama, dakle o političkim pritiscima na predstavnike tih politika u vijeću ministara, dakle o jednoj odluci da ne dođe do realizacije izbora, jer ja sam potpuno siguran da bi svim, da bi vladajućim strankama, vladajućoj koaliciji na BH nivou potpuno odgovaralo da praktično ne dođe do izbora, iako se dio njih deklarativno zalaže za izbore, zalažu se za izbore i SDA i SNSD, ali u stvari konačni cilj je da ne dođe do implementacije izbornih rezultata i da imamo naredne 4 godine vijeće ministara u tehničkom mandatu, u ovome sastavu i vladu federacije u još jednom tehničkom mandatu, što je u stvari klasični primjer, eklatantan primjer potpune suspenzije demokratije u zemlji koja je aspirant za članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, rješenja postoje, ona su jednostavna, mogu se kreirati specijalni programi za finansiranje izbora itd., ali to se u stvari ne želi sa namjerom da se odugovlači ovaj proces, da se prolongiraju izbori, sve dok eventualno HDZ ili stranke okupljene unutar HNS-a ne postignu rezultat koji oni žele, a to je distribucija zastupnika u Domu naroda Federacije, Domu naroda Bosne i Hercegovine prema prijedlogu, uzusima, normativima i principima koje oni žele, do toga sasvim sigurno neće doći. Dakle, oni na svaki način pokušavaju da obesmisle državne institucije. U tom pravcu je i ponuda Milorada Dodika da Republika Srpska finansira izbore. To je u stvari poruka da Bosna i Hercegovina nije funkcionalna, a da su entiteti funkcionalni da to mogu raditi. Dakle, tu poruku treba grubo odbiti. Treba natjerati pod navodnicima državne institucije da završe svoj posao. Mi možemo svu proceduru provesti za 7 do 10 dana. Od momenta
kada budžet dođe na vijeće ministara pa do usvajanja u oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Dakle, za 10 dana sasvim odgovorno tvrdim, jer može biti i prvo, drugo čitanje odmah na sjednici predstavničkog doma i doma naroda i tako dalje. Ovdje je pitanje političke volje, to građani treba da znaju. Ovdje je namjera da se oduzme pravo građanima Bosne i Hercegovine. To vrhunsko, ključno demokratsko pravo da mogu birati, da mogu biti birani. Dakle, žele se oduzeti pravo glasačima da glasaju, a to naravno ozbiljno zadire u sferu krivičnog prekršaja. Gospodine Zvijezdiću, šta je sa sankcijama u ovom kontekstu? Da li u ovoj vrsti ometanja realizacije izbornog procesa u Bosni i Hercegovini imamo elemente krivične odgovornosti? Imamo sasvim sigurno elemente krivične odgovornosti, jer naravno postoje vrlo jasni zakonski rokovi do kojih se mora usvojiti budžet. Budžet je ključni dokument za funkcioniranje svake države, pa samim tim i Bosne i Hercegovine. Od toga budžeta ovisi veliki broj državnih institucija i ovisi njihovo normalno funkcioniranje, kako bi država unutar Bosne i Hercegovine i prema svojim međunarodnim partnerima, u svojim regionalnim odnosima, u svojim regionalnim međunarodnim obavezama mogla da funkcionira. Oduzimanje istovremeno vrlo jasne odrednice da izbori moraju biti finansirani od strane državne institucije određenim rokovima i oduzimanje demokratskog prava, pravo da svaka punoljetna osoba glasa, da bude birana ili da bira, i to sasvim sigurno spada u sferu krivičnog prekršaja. S druge strane, sankcije su i dalje, i to sam više puta ponovio, jedan od najboljih i najefikasnijih instrumenata koji stoji u rukama predstavnicima međunarodne zajednice u njihovom odnosu prema političarima na Balkanu koji imaju takozvani balkanski mentalitet. Dakle, mentalitet da deklarativno govore jedno, a suštinski u stvari rade drugo. I to stalno varanje predstavnika koji dolaze iz Evropske unije, iz demokratskih zemalja Evropske unije, gdje su čast, dostojanstvo i odgovornost na prvom mjestu, u stvari nas stalno vraća u tu spiralu neodgovornosti i blokade državnih institucija. Pa imali smo sastanak kao primjer, time završavam, prije par dana sa predsjednikom Evropskog vijeća, u sastanak na kome su barem po izjavama sudionika sve obećali gospodinu Michelu, sve su idealizirali, sve su predstavili kao jedan normalni demokratski tok, da će biti budžet, da će biti finansiranje izbora, da nema nikakvih problema sa naporom vladajuće koalicije i njihovom efikasnošću u smislu usvajanja potrebnih zakona za dobivanje kandidatskog statusa i tako dalje. Spremni su da rade na novoj mapi puta za evropsku integraciju, a onda dođu na sjednicu Doma naroda i naravno glasaju protiv svih zakona koji nam omogućavaju dobivanje kandidatskog statusa. Dakle, to je udžbenički primjer političkog licemjerstva koje promoviraju predstavnici vladajuće koalicije na nivou Bosne i Hercegovine. To građani već prepoznaju. Stvara se već jedna kritična masa slobodno mislećih građana koji više ne pristaju na prevare, na politikanstvo i na ublehe ovakve vrste. Gospodine Zvizdiću, da li će ova situacija po vašem mišljenju u konačnici se riješiti i da li će biti neophodna ozbiljna intervencija međunarodne zajednice? Pa prema izjavama predstavnika međunarodne zajednice, mislim da je gospodin Sattler dao takvu izjavu prije dan ili dva, izbora će sasvim sigurno biti. Dakle, to je demokratsko pravo ljudi utvrđeno zakonom i ustavom da imaju opće izbore svake 4 godine. Ako se nastavi ovakvo ponašanje predstavnika vladajuće koalicije na nivou Bosne i Hercegovine, naravno da će biti neophodno djelovanje međunarodne zajednice, pogotovo visokog predstavnika koji je, evo da kažem pod navodnicima kolokvijalno, čuvar demokratije u Bosni i Hercegovini. On će naravno morati reagovati, ima puno različitih modela kako brzo i efikasno može nametnuti ili izvršiti pritisak na one koji to trebaju raditi, da se donesu potrebne odluke, da se obezbijede sredstva za izbore. Naravno, ne treba govoriti o prolongiranju izbora. Pokušava se to uraditi da bi Centralna izborna komisija u jednom trenutku rekla ok, izbori mogu biti u novom oktobru, možda u novembru, možda u decembru. Ne, izbori će biti 2. oktobra, toga se svi moramo pridržavati. Državne institucije i vijeće ministara su obavezne da urade svoj dio posla, ali i one institucije koje prate
one koji namjerno, ciljano i planski opstruiraju demokratske procese u Bosni i Hercegovini, koji spadaju već u sferu krivičnog zakona. A mnogo se špekulisalo o tome ko će biti kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Trojka je izašla sa svojim prijedlogom, odnosno konačnom odlukom da će to biti Denis Pečirović. Kakvo je vaše mišljenje? Evo, da li je trojka ovim izborom uradila dobar potez? Gospodin Denis Pečirović nije kandidat samo trojke, on je kandidat jednog širokog opozicionog bloka koji u ovome trenutku okuplja 7 političkih subjekata u Federaciji Bosne i Hercegovine. On je, kao što sam rekao i ranije u jednom intervju, on je zaista jedna tačka spajanja politika svih tih stranaka koje u stvari žele da dođe do istinskih promjena. Dakle, da ne dođe do zamjene trenutnih politika, nego do istinske promjene političke paradigme, političkog stanja, načina političkog djelovanja u Bosni i Hercegovini, da zaista se aktivno posvetimo realizaciji naših ključnih vanjsko-političkih ciljeva, pri tome mislim na NATO i na evropske integracije, da se posvetimo važnim životnim pitanjima, ekonomskom razvoju Bosne i Hercegovine, otvaranju novih radnih mjesta, privlačenju stranih investicija, etabliranju, istinskom etabliranju vladavine prava i istinskom etabliranju principa meritokratije. Dakle, oni koji imaju najbolje reference da budu postavljeni na najodgovornija mjesta. Dakle, posvećenost jednom napretku Bosne i Hercegovine baziranom na programskim načelima, a ne samo na načelima podjele fotelja, podjele uticajnih, interesnih sfera i naravno propagiranju jednog rigidnog nacionalizma koji treba na neki način da homogenizira biračko tijelo ove tri vladajuće partije. Dakle, to je dobro rješenje. Time je opozicija u federaciji pokazala da joj je opće dobro iznad političkog interesa, da je opće dobro iznad interesa bilo koga pojedinca. Imperativ je bio da imamo zajedničkog kandidata koji na neki način može predstavljati jedan sinergijski odnos svih političkih odnosa prema stanju u federaciji. Ja sam sasvim siguran da će građani to prepoznati. Već sada mi možemo govoriti o jednoj novoj političkoj epohi, o jednoj razdjelnici i opredjeljenju građana da li žele uspješnu, modernu, prosperitetnu, građansku, demokratsku, antifašističku, multietničku Bosnu i Hercegovinu ili ćemo ostati zarobljeni unutar ovih politika koje su trenutno na sceni, koje promoviraju rigidne nacionalističke stavove koji su isključivi, dok će gospodin Pečirović, stranke okupljene oko njega, propagirati patriotizam koji je inkluzivan i koji uključuje sve ljude bez obzira na vjeru, naciju, političko opredjeljenje itd. Već sada se može govoriti da je trasiran put da taj kandidat na kraju u konačnici pobjedi, a što će biti preduvjet da se po vertikali formira vlast. Ja sam skoro pa siguran, naravno Bog određuje i niko osim Boga ne zna šta će desiti se na izborima, ali na bazi argumenata, na bazi činjenica, na bazi parametara koje imamo, mi već sada možemo govoriti, to je poruka građanima Bosne i Hercegovine, da dolazi jedno novo vrijeme novih politika i da će opozicija u federaciji zajedno sa opozicijom u Republici Srpskoj, za koju sam siguran da će osvojiti dovoljan broj glasova, koji će omogućiti formiranje vijeća ministara između opozicionih stranaka Federacije Republike Srpske, a opozicija u federaciji će imati ozbiljan koalicioni kapacitet za formiranje vlade federacije i kantonalnih vlada. To će u stvari biti ključna poruka koja će vratiti Bosnu i Hercegovinu na put napretka i koja će poslati poruku mladim ljudima da ostanu i da žive u Bosni i Hercegovini. To je ključni zadatak. Ključni zadatak nove vlasti će biti odnos prema mladim ljudima i zadržavanje mladih ljudi. U protivnom, ako se nastavi ova dinamika odlaska mladih ljudi, naravno da će država biti u ogromnom problemu. Tako je. Evo, da li ćete biti kandidat na predstojećim izborima, za koji nivo vlasti ćete se kandidirati i šta je ono što očekujete od predizborne kampanje, ali od izbornih rezultata? Pa, bit ću sasvim sigurno kandidat, brzo će izaći te liste i javnost će tome biti obavještena. Ono što očekujemo od predizborne kampanje je zaista da se vratimo temama koje su bitne za sve građane Bosne i Hercegovine, da se vratimo životnim
temama, da se vratimo temama koje znače dalju demokratizaciju Bosne i Hercegovine, koje znače istinsko etabliranje vladavine prava u Bosni i Hercegovini, koje znače otvaranje novih radnih mjesta, jer Bosna i Hercegovina ima izvanredne resurse da bi mogla privući strane investicije, da bi mogla dati ozbiljan poticaj domaćim investitorima da krenu u dalji razvoj svojih biznisa. Dakle, očekujem kampanju koja će biti poruka da je Bosna i Hercegovina spremna za evropske integracije, da Bosna i Hercegovina je prostor mira, stabilnosti, ekonomskog prosperiteta, dok s druge strane, sasvim sigurno će vladajuće partije i dalje svoje programe etablirati na porukama da oni štite svoje birače od nekog drugog. Pri tome će naravno koristiti sve moguće mehanizme od upotrebe javnog novca za političku propagandu do pokušaja stavljanja vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini u funkciju političke propagande njihovih partija. Ali to je matrica koja se ponavlja već decenijama. To će građani prepoznati, pogotovo mladi ljudi, pogotovo u urbanim sredinama. I potpuno sam siguran da će vladajuće stranke u konačnici ne biti poražene, nego neće imati koalicioni kapacitet da formiraju ponovo novu vlast. Baš me interesuje ko će posle izbora u oktobru biti spreman da sa gospodinom Dodikom ide u vlast na državnom nivou. Vjerovatno gospodin Čović da, ali baš me interesuje sa ovoga spektra probosanskih stranaka ko će ponovo biti spreman da sa Dodikom i sa njegovim političkom vizijom Bosne želi da ide u tu koaliciju. Dakle, mislim da će potpuno doći do promjene političke paradigme, u to sam potpuno ubijeđen. Građanima je dosta ponavljanja iste matrice, ispraznih obećanja bez ikakve realizacije. Građani žele da se govore o njihovim problemima. Građani žele projekte, kao što je recimo bio zadnji projekat evo ovdje u kantonu Sarajevo, gdje je svaka porodilja dobila određenu novčanu nagradu. Dakle, građani žele ekonomske politike, pronatalitetne politike, žele u stvari da od Bosne i Hercegovine napravimo modernu evropsku državu. Dakle, građani traže odgovor na pitanje. Zašto je recimo u mandatu Vijeća ministara, kad sam ja bio predsjedavajući, smo imali skoro 500 miliona eura grantova i projekata iz IPA 2 fondova, a sada praktično u zadnjih par godina nemamo ništa. Privrednici žele da postave pitanje zašto u Bosni i Hercegovini ima skoro 3.500 parafiskalnih nameta kojim opterećujemo privrednike da bi mogli efikasnije raditi. Zašto se ne mijenja carinska politika? Zašto nema smanjenja poreza i doprinosa na plaće itd.? Zašto svaki privrednik u entitetu ima 20 zakona koje ga obavezuju na neko ponašanje i još 30 zakona u kojima stoje norme da će biti kažnjeni ako se ne ponašaju u skladu s ovih 20 zakona i prosječni broj prijava obrazaca za jednu malu kampanju na godišnjem nivou je između 150 i 160 zahtjeva i obrazaca. Dakle, ljudi žele da se to pojednostavi. Ljudi žele da budu efikasni u svom poslovanju, da zapošljavaju nove ljude, da nestane sivoga i crnoga tržišta u Bosni i Hercegovini, da svi budu prevedeni u radnopravni status, da država isto dobije ono što joj treba da bi mogla raditi infrastrukturu itd., ali da se oslobodi u stvari ta energija privatnog kapitala koja znači napredak u svakoj normalnoj državi. Njemačka stoji na malim srednjim preduzećima, to isto naravno treba da uradi i Bosna i Hercegovina. Evo, to su pitanje koje interesuju građane, da njihova djeca imaju dobro i kvalitetno obrazovanje, da svi imamo dobru i kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, obzirom na ogroman novac koji ulažemo u zdravstvu i odvajamo za doprinose u zdravstvu, da on bude raspoređen na pravi način, da imamo vrhunske klinike, da imamo vrhunske bolnice, da imamo jasan put pacijenta, da se osjećamo sigurno, da smo sigurni i bezbjedni u našim gradovima. Evo, danas svjedočimo ovome što se dešava o dojavama, bombi u školama itd. Dakle, građani žele normalan život. Građani u Bosni i Hercegovini su vrlo sposobni, pametni, talentovani, vitalni. Svako naše dijete kad ode vani, on je najbolji student i najbolji radnik u tim kompanijama. Dakle, mi imamo te kapacitete i prirodne i još uvijek, Bogu hvala, ljudske. To moramo sačuvati i staviti u funkciju našeg razvoja. Očekujem da govorimo o takvim temama, a ne da govorimo samo
o temama kako se zaštiti od nekog drugog i drugačijeg. Jer to nije istinski kod Bosne i Hercegovine. Tolerancija, multietničkost, to je istinski kod Bosne i Hercegovine. Mi već stotinama godina ovdje žive ljudi različitih vjera, političkih opredjeljenja zajedno u jednom zajedničkom životu. To je prava Bosna i Hercegovina i te u stvari kvalitete ponovo treba da vratimo na javnu scenu. Tako je, a za tu vrstu politika treba imati i partnere, je li tako? Tako je. Pa evo, recite mi, HNS, koji čini 12 stranaka sa hrvatskim predznakom, izaći će sa zajedničkim kandidatom za člana predsjedništva. Da li će u ovom slučaju možda Željko Komšić moći da dobije i ove izbore? Pa HNS najavljuje da će izaći sa zajedničkim kandidatom. To je u stvari, kako bi rekao, forma jednoumlja bez bilo kakvog političkog pluralizma unutar hrvatskog naroda. Šta će se na kraju desiti, ko će pobijediti, naravno teško je u ovome trenutku i nezahvalno prognozirati, no sasvim sigurno za birače koji se budu opredjeljivali između gospodina Komšića i nekoga kandidata ispred HNS-a, ti kandidati će u glavi imati činjenicu da je gospodin Komšić osoba sa izraženim državotvornim odnosom i kapacitetom, imaće u glavi njegove izjave koje im štiti integritet, suverenitet Bosne i Hercegovine i koji on želi napredak Bosne i Hercegovine i na putu evropskih integracija i NATO saveza i koji želi jednu normalnu, demokratsku, građansku državu i odnosno državu ravnopravnih naroda i jednakopravnih građana, bez obzira kojoj etničkoj skupini pripadaju. I na drugoj strani će sasvim sigurno u glavi imati za mene potpuno nevjerovatne izjave. Ja još uvijek ne mogu da shvatim da neko ko ima toliko dugo, tako dugo političko iskustvo kao gospodin Čović, da može izjaviti na Skupštini Republike Srpske da rukovodstvo Republike Srpske treba biti ponosno na Republiku Srpsku i sačuvati sve ono što je Republika Srpska uradila i postigla. Izjavljuje čovjek koji je navodni zaštitnik hrvatskih interesa za BH entitet Republika Srpska, u kojem živi 3% Hrvata u odnosu na predratni broj Hrvata koji su tamo živjeli. Dakle, Republika Srpska je potpuno etnički očišćena od Hrvata i od ogromnog broja Bošnjaka. Dakle, takve poruke ostaju u memoriji građana Bosne i Hercegovine. Naravno, mi smo memorisali sve ove užasne, primitivne, bezobrazne, drske, barbarske poruke koje je predsjednik Hrvatske Milanović šalje prema Bošnjacima u konačnici Bosni i Hercegovini. Čuli smo naravno i te izjave i gospodina Čovića i Dodika koji kažu da bi građanska država značila muslimansku državu u Evropi, a to je kao velika opasnost što naravno ide, što je u skladu sa islamofobičnim liderima poput Orbana i tako dalje. Kada to građani imaju u glavi, onda, vjerujte mi, opredijelit će se na bazi takvih verbalnih izjava, neće puno razmišljati da li je neko bio efikasan u svom djelovanju, da li iza sebe neke ima realizirane kvalitetne projekte itd. Nego će se jednostavno opredijeliti da li je neko državotvoran, da li je neko za Bosnu i Hercegovinu suverenu, cjelovitu, demokratsku, evropsku, građansku, antifašističku ili je neko za Bosnu i Hercegovinu koju bi ponovo dijelio teritorijalno, etnički itd. I u tom smislu potpuno je jasno da trenutna situacija na neki način u pozitivnom smislu trasira put da bi gospodin Komšić mogao ponovo biti izabran u predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Gospodine Zvizdiću, šta bi bila alternativa koja bi vodila funkcionalnom djelovanju regulatora političkog procesa u Bosni i Hercegovini? Mislim da ovdje prvenstveno mislimo na političke aktere. Recite mi, u kome vidite partnera u donošenju konkretnih odluka koji neće unaprijed voditi destrukcijama i blokadama političkih institucija u Bosni i Hercegovini? Pa vidite, mislim, analiza takvog stanja u Bosni i Hercegovini zahtijevala bi puno vremena, ali ona je u konačnici jednostavna, ona se brzo može napraviti, vrlo kratko objasniti. Ovaj mandat Vijeća ministara je najlošiji mandat u posljeratnoj Bosni i Hercegovini. On je jasno pokazao politička opredjeljenja onih koji se nalaze u vladajućoj koaliciji. Mi sada potpuno jasno i nedvosmisleno, bez ikakve sumnje, znamo da gospodin Dodik ima antibosansko opredjeljenje, da je on jedan čovjek koji je obolio od bosnofobije, da on želi u stvari da na neki način destruira državu
Bosnu i Hercegovinu na svaki način i u tome je imao značajnu pomoć gospodina Čovića, iako ponavljam, nikad mi neće biti jasno da on kao predstavnik pod navodnicima hrvatskog naroda se opredijelio da vodi takvu politiku protiv Bošnjaka i u konačnici protiv savremene i moderne Bosne i Hercegovine, pružajući ruku Dodiku u svakoj njegovoj egzibiciji, političkoj akrobaciji, populizmu, vrlo opasnim teorijama, rušenja državnih institucija od, naravno, oružanih snaga, uprave za indirektno oporezivanje, Visokog sudskog tužilačkog vijeća itd. Dakle, ponavljam, baš me interesuje ko bi htio sa gospodinom Dodikom ponovo praviti tu vladajuću koaliciju na nivou BiH. Mislim da je sazrelo vrijeme da opozicija koja ima ozbiljan kapacitet i u federaciji, a i u Republici Srpskoj, bude okosnica formiranja novog vijeća ministara i nove koalicione većine na nivou Bosne i Hercegovine. Što se tiče federacije, trenutna opozicija će imati daleko veći koalicioni kapacitet nego Stranka demokratske akcije. Unutar hrvatskog korpusa ne vidimo puno pluralizma, vjerovatno će HDZ biti, evo da kažem, neminovnost u formiranju nove vlasti federacije, ali mi ćemo, evo ako ja mogu govoriti ispred te opozicije ili udruženog broja stranaka, mi ćemo insistirati na programskoj koaliciji, a ne nikako na foteljačkoj koaliciji. Ja ću samo reći par riječi, dozvolite mi da s tim završim. Potpuno je nevjerovatno i građani moguće da to ne znaju, ali dobro je to kazati, da vladajuće koalicije na nivou Bosne i Hercegovine na svim nivoima, osim u kantonu Sarajevo, su formirane praktično bez jednog programskog dokumenta, bez jedne jedine stavke, bez jedne jednog mjerljivog zadatka, mjere šta bi trebali raditi u tom mandatnom periodu. Usporedbe radi, nova koalicija u Njemačkoj samo sa nabrojanim temama i kratkim opisom tema ima koalicioni ugovor od 180 stranica koji je usvojen na glavnim tijelima, političkim tijelima tih partija koji su koalicije. Dakle, mi ćemo insistirati na programskoj orijentaciji koja mora biti potpisana. Mi moramo imati mjere, moramo imati ciljeve, moramo imati mjerljive ciljeve da građani mogu pratiti da li ta koalicija ostvaruje rezultate koje je i obećala kako bi izašli iz ove spirale laži i prevara. Dakle, u izbornoj kampanji se sve obeća, kada se dođe na vlast, realizira se od toga samo 5% ili 10%, kao što sada tome svjedočimo. Evo, ja vidim taj novi kapacitet udruženih političkih snaga iz oba bosansko-hercegovačka entiteta, koji će svoju buduću koaliciju bazirati na programskom opredjeljenju, na jasnim i mjerljivim ciljevima od koje će korist imati država Bosna i Hercegovina, svi građani Bosne i Hercegovine i koji će vrlo brzo i na najefikasniji način osjetiti taj napredak. I ponavljam, s tim završavam, sa baznim ciljem da zadržimo mlade ljude. Dakle, o tome moramo stalno govoriti. Ako ponovo ode 100 ili 200 hiljada mladih ljudi, onda je Bosna i Hercegovina u ogromnom problemu. Dakle, mladi ljudi moraju ostati, demografsku politiku moramo potpuno promijeniti, ekonomske prioritete ponovo porediti na jedan način u skladu sa našim komparativnim i konkurentskim prednostima, etablirati vladavinu prava, dakle, izboriti se za nultu toleranciju na korupciju, jer uspješna borba protiv korupcije je početak i kraj većine problema koje imamo u Bosni i Hercegovini i onda ćemo biti pravi partneri za Evropu i za NATO i za sve druge asocijacije. Dakle, Bosna i Hercegovina zaslužuje po svemu da bude članica Evropske unije. Mi smo ispunili ogroman broj kriterija da već dobijemo kandidatski status. Druge zemlje u regionu su dobile taj kandidatski status bez ispunjavanja kriterija koje je Bosna ispunila, ali imajući u vidu generalnu, globalnu situaciju, čini mi se da nulti prioritet u ovome trenutku za Bosnu i Hercegovini je članstvo u NATO savezu. I da postoji politička volja u Bosni i Hercegovini, kao što ne postoji unutar vladajuće koalicije na BiH nivou, da ona postoji, Bosna i Hercegovina bi postala članicom NATO saveza u ovome paketu sa Švedskom i Finskom. Dakle, propuštamo još jedan voz zbog nesposobnosti onih koji vode Bosnu i Hercegovinu, zbog vladajuće koalicije na nivou Bosne i Hercegovine, prije svega SNSD-a, koji u stvari ne žele nikakav napredak Bosne i Hercegovine. Gospodin Zvizdiću, hvala vam za ovaj razgovor i što ste bili gost portala Sorsba.
Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo.